أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة Abdullah ibn Abbas, vrijedni ashab, bio je karakterističan iz nekoliko razloga. Imao je čast da je bio ashab Allahova poslanika i što se družio s njim, pa makar to druženje bilo kratko. Druga čast mu je bila ta što je bio bližnji rođak Allahova poslanika, odnosno Amidžić. Treća čast mu je bila ta da je bio jedan od najčuvenijih ashaba i zato su ga zvali Hibru Ummeti Muhammed, dobri učenjak Ummeta Muhammedova alejhi selam. Četvrta čast Ibn Abasa je takvaluk. Za njega se kaže da je postio danju, a noći provodio u ibadetu. U svakoj prilici bi istigfar činio. Puno je plakao iz straha od Allaha Đelešanuhu, tako da su mu na licu ostale dvije crte. Abdullah ibn Abbas je pravi učenjak koji je istinski spoznao Allaha Đelešanuhu. Bio je najbolji poznavalac Kur'ana i najsposobniji u tefsiru, tumačenju Kur'ani Kerima i najsposobniji u iznalaženju njegova smisla, značenja. ولقاؤنا في الجنة يا فرحتي بمنياتي اليوم أني غربتي يا Rodio se Ibn Abbas 3 godine prije hidžre, tako da je imao samo 13 godina kada je preselio Allahov poslanik na ahiret. I pored tako kratkog druženja sa Allahovim poslanikom, ipak je uspio da nauči 1660 hadisa koje su zabilježili Buharija i Muslim u svojim sahihima. Čim se rodio, majka ga je donijela Allahovom poslaniku i on mu je stavio svoju mubarek pljuvačku u usta. I to je bilo prvo što je bilo stavljeno djetetu u usta. Mubarek pljuvačka Allahova poslanika, sa njom je ušla bogobojaznost, mudrost. A kome da Allah Đelešanuhu mudrost, dao mu je mnogo dobra. Abdullah je stalno bio uz poslanika. Kada bi se htio abdestiti Allahov poslanik, Ibn Abbas bi mu pripremao vodu, a kad bi klanjao, stao bi iza poslanika. Kad bi poslanik putovao, sa sobom bi vodio Ibn Abbasa i stavio bi ga na jahalici iza sebe. Ibn Abbas je bio prava sjenka Allahovog poslanika. Pored svega toga, on je bio čista srca i razuman i bio je oštrouman. Yeah.
prenosi nam svoj doživljaj sa Allahovim poslanikom. Kaže: jednom prilikom je htio Allahov poslanik da se abdesti, pa sam požurio da mu pripremim sve što treba za abdest. I drago mu je bilo za ono što sam učinio. Pošto je htio da klanja, i šaretio mi je da stanem pored njega, pa sam stao iza njega. A kad je završio namaz, okrenuo se prema meni i upitao me: zašto nisi stao do mene, Abdullahu? Odgovorio sam: iz poštovanja prema tebi, poslaniče. Podigao je ruku Allahov poslanik i obratio se Allahu Dželešanuhu ovom dovom: moj Allahu, podari mu mudrost. I uslišao je Allah Dželešanuhu dovu vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, dao je mudrost Ibn Abbasu, kojom je nadmašio najveće mudrace. O njegovoj učenosti i mudrosti najbolje govori slučaj koji se desio za vladavine Alije. Pošto su se razišli neki ashabi sa Alijom oko spora sa Muavijom, neka je Allah zadovoljan njime, obratio mu se Abdullah ibn Abbas, neka je Allah zadovoljan njime: dozvoli mi, vladaru vjernika, da razgovaram sa tvojim protivnikom. Odgovorio je Alija: ja se bojim za tebe. Sve će to biti u redu, inšallah, dodaje Ibn Abbas. A zatim im je ušao Abdullah i kaže: nisam vidio većih pobožnjaka od ove grupe. Izrazili su mu dobrodošlicu: dobrodošao, o Ibn Abbase, otkud tebe? Odgovorio je: došao sam da s vama porazgovaram. Neki od njih rekoše: nemojte sa njim razgovarati. A neki rekoše: pričaj, saslušat ćemo te. Pa je rekao: recite mi, šta zamjerate Ali Amidžiću i mužu kćerke Allahova poslanika i prvom dječaku koji je primio islam? Zatim su naveli šta su zamjerili Ali zbog kojeg su se odvojili od njega. Imamo primjedbu na njega u tri pitanja. Koja su to? Upitao ih je. Odgovorili su: on je prihvatio da presudi ljudima u Allahovom dinu. Drugo, on se borio protiv Ajše i Muavije, a nije uzeo ratni plijen niti zarobljenike. Treće, odstranio je od sebe titulu Emirul Muminin, predvodnik mumina, iako su ga mumini izabrali. Položili su zakletvu za to. Upitao ih je: šta mislite kad bih vam donio dokaz iz Kur'ana i sunneta Allahova poslanika o pogrešnim vašim stavovima, što ne biste mogli nijekati? Hoćete li korigovati svoje stavove? Odgovorili su: da, odstupili bismo od svojih stavova. Zatim je Ibn Abbas nastavio razgovor sa njima: što se tiče vaše zamjerke Ali u nekim presudam ljudima, uzvišeni Allah je rekao: o vjernici, ne lovite dok ste u ihramima. Ako od vas hotimično ubije divlje, kazna mu je žrtvovati jednu domaću životinju sličnu onoj koju je ubio. O tome će donijeti presudu dva pravedna čovjeka između vas. كلما أبصرت حوضات البشر في متانة تنوء بالفكر كلما أبصرت حوضات البشر في متانة تنوء بالفكر كلما أبصرت حوضات البشر في متانة تنوء بالفكر كلما طالعت مبتلع الصور قلت في عزة من هوى العبر لست أرض الجاهلية.
البشر في متاة تنوب بالذكر كلما أبصرت فوضات البشر في متاة تنوب بالذكر كلما طال عهد مبتدع الصور قلت في عزات من أوى العبر لست أرضى الجاهلية لست أرضى الجاهلية. Tako vam Allaha, je li presuda ljudima u sprečavanju krvoprolića izmirenje ljudi preča ili je preča presuda ljudima za ubistvo zeca čija vrijednost ne prelazi četvrt dirhema? Odgovorili su, preče je sprečavanje prolijevanja krvi i izmirivanje ljudi. Pa ih je upitao, jesmo li se složili u ovom pitanju? Da, odgovorili su. Zatim je nastavio. Što se tiče vaše zamjerke o neuzimanju roblja, kao što je to činio Allahov poslanik, pa zar želite da zarobite vašu majku Aishu i da je poistovjetite s robinjama? Pa ako kažete da, vi ste time postali kjafiri, i ako kažete da ona nije vaša majka, isto tako bi tom negacijom bili kjafiri, jer Allah Dželešanuhu kaže... Vjerovjesnik je preči pravovjernima od njih samih, a njegove žene su majke njihove, pa odaberite sebi šta hoćete. A zatim ih je upitao, jesmo li se složili u ovom pitanju? Da, odgovorili su. A zatim je nastavio. Što se tiče vaše zamjerke o odstranjenju od sebe titule Emirul Muminin, je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom aktu kojeg je potpisao sa mušricima na Hudejbiji izostavio Allahov poslanik. Kada su mu prigovorili mušrici za potpis Muhammed, Allahov poslanik, rekli su mu, da te priznajemo za poslanika, ne bismo te spriječili da dođeš Bejtullahu i ne bi se protiv tebe borili. I rekli su mu, piši Muhammed ibn Abdullah, pa je tako i učinio govoreći im. Tako mi Allaha, ja sam poslanik, pa makar me vi i ne priznavali. Pa jesmo li se složili u ovom pitanju? Da, odgovorili su. Ishod te rasprave bio je da je Abdullah uspio vratiti u Aline redove od 24.000 20.000. 4.000 Alinih protivnika ostali su uporni iz inata i tvrdoglavosti. Ovakav vidljiv rezultat je postigao zahvaljujući njegovoj mudrosti i jasnim dokazima. يا يما هات الرشاشي طلبتني لجن من الصبح ماشي يما ويا يما هات الرشاشي طلبتني لجن من الصبح ماشي قالت لي مصوب على الحراشي قلت لها مصوب انصر هدينا يما ويا يما هات الرشاشي طلبتني لجن من الصبح ماشي قالت لي مصوب على الحراشي قلت لها مصوب انصر هدينا يما ويا يما هات الرصاصي عبي للباغى لا طخ العاصي يما ويا يما هات الرصاصي عبي للباغى لا طخ العاصي ولا ضرب يا يما ضرب القناص. Od svoje rane mladosti, još kao dječak, počeo se interesovati za nauku i u tom pogledu nije žalio truda. Zato je imao sve uslove. Dušu je napajao sa čista izvora, sve do smrti Allahova poslanika. Poslije je svoje znanje kompletirao od ostalih učenih ashaba. Abdullah ibn Abbas nam priča svoje doživljaje na putu sticanja nauke pa kaže: kada bi čuo hadis od jednog od ashaba, došao bih mu pred kućna vrata u vrijeme podnevnog odmora, stavio bih svoj ogrtač sebi pod glavu pred njegovim kućnim vratima. Vjetar bi na mene nanosio prašinu,
a da sam zakucao na vrata, pustili bi me u kuću. To sam radio tako iz nekog poštovanja prema onom koga učim. A kad izađu iz kuće, začude se kad me vide u ovakvom halu i obrate mi se riječima. O, Amidžiću Allahova poslanika, šta te dovelo ovdje? Što mi nisi poručio, ja bih tebi došao. Ja bih mu odgovorio. Ja sam preči da tebi dođem, jer se nauci dolazi na noge, a nauka ne dolazi. A zatim bi ga upitao za hadis. Kao što je bio Ibn Abbas vrlo ponizan u traženju nauke, isto tako je znao da cijeni učene ljude, ulemu. Da je to tako, najbolje nam može potvrditi ovaj primjer sa Zejdom ibn Sabitom, pisarom objave i najsposobnijim čovjekom u Medini u pitanju pravosuđa, fikha, učenja Kur'ana i nasljednog prava. Jednom prilikom je htio da uzjaši na devu, a Ibn Abbas je iz poštovanja uzeo za ular devin i pomogao mu da uzješe. Ibn Abbas se ponašao kao rob prema gospodaru i rekao mu je Zejd, ne treba ti to Ibn Abbasu, na što mu je odgovorio, ovako nam je naređeno da postupamo prema učenim. Ponovo mu se obrati Zejd, daj mi svoju ruku. Pružio mu je ruku, a Zejd je prihvatio ruku i poljubio je govoreći, ovako nam je naređeno da postupamo sa porodicom našeg poslanika. Bio je neumoran Ibn Abbas u traženju i izučavanju nauke, tako da je izrastao u jednog vrsnog stručnjaka i poznavaoca više oblasti iz islamske znanosti. Jedan od velikih tabina, Mesruk ibn el-Eđev, je rekao za Ibn Abasa. Kad bi vidio Ibn Abasa, rekao bih, najljepši čovjek. A kad bi nešto progovorio, rekao bih, najričitiji čovjek. A kad bi vazio, rekao bih, najučeniji čovjek. يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان بالنور والإيمان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان بالنور والإيمان الكون في نجوى نداك يا ربا الكون في نجوى. Kad je Ibn Abbas upotpunio svoje znanje i postao veliki učenjak, to svoje obilno znanje nastojao da prenese na druge. Njegova kuća je postala pravi univerzitet muslimana, ravnopravan današnjem univerzitetu. S tim što današnji univerziteti imaju desetine i stotine profesora, a na univerzitetu Ibn Abbasa bio je on sam. Priča nam o njemu jedan od njegovih drugova. Vidio sam kod Ibn Abbasa mnogo naroda. Ne samo kuća, već i ulice u blizini postale su pretjesne. Ušao sam kod njega i obavijestio ga o velikoj masi svijeta koji su došli kod njega. Naredio je da mu se donese voda da se abdesti, a pošto se abdestio, sjeo je i rekao mi, izađi i reci im, ko želi da pita nešto o Kur'anu i načinu učenja, neka uđe. Izašao sam i rekao im to. I ušli su u tolikom broju da su napunili kuću.
Što god su ga upitali, on im je odgovorio. Ne samo da je odgovorio na postavljena pitanja, nego je bio mnogo opširniji. A zatim im rekao, oslobodite mjesta vašoj braći. Izašli su. Meni se ponovno obrati riječima. Izađi i reci im, ko želi da pita iz oblasti tefsirske nauke, neka uđe. Izašao sam i rekao sam im. I ušli su u tolikom broju da su kuću napunili. Što god je bio upitan, odgovorio je i više od toga, a zatim im rekao, oslobodite mjesta vašoj braći. Izašli su. Meni se ponovo obrati riječima. Izađi i reci, ko želi da pita o halalu i haramu i uopšte iz oblasti fikha, neka uđe. Izašao sam i rekao im to. Ušli su u tolikom broju da su kuću napunili. Što god je bio upitan, on im je odgovorio i više od toga. Oslobodite mjesta drugima, rekao im je Ibn Abbas. Izašli su, a meni je naredio da izađem i pitam, ko želi da pita nešto iz nasljednog prava, neka uđe. Izašao sam i rekao im, i ovoga puta kuća je bila puna zainteresovanih za tu oblast. I ovoga puta što god je bio upitan, odgovorio im je i više od toga. Kad je sa njima završio, rekao im je, oslobodite mjesta drugim. Izašli su. A zatim je meni naredio da izađem i pitam i pozovem one koji imaju pitanja iz oblasti sintakse, arapske književnosti i stranih riječi. I ovog puta kuća je bila puna i odgovorio je na sva postavljena pitanja. Ova prevelika gužva primorala ga je da podijeli dane u sedmici po oblastima, tako da se ne bi ponovila ona gužva koja je bila. Odredio je jedan dan samo za tefsir, jedan dan samo za fik, jedan dan samo za historiju, jedan dan u sedmici samo za poeziju. Svako ko bi sa njim razgovarao od učenjaka, priznavao bi njegovu veliku učenost, a ko bi ga što upitao, imao je odgovor. Ibn Abbas se proslavio vrlo rano kao dobar alim. To obilno znanje koje je posjedovao učinilo ga je savjetnikom četvorice halifa, iako je bio vrlo mlad. Kod svakog težeg pitanja, Omeru nije bilo teško, iako je bio halifa i stariji od njega, da se obrati Ibn Abbasu i drugim učenjacima. Poseban respekt imao je Omer prema Ibn Abbasu jer je mnogo držao do njegova mišljenja. Neki su mu zamjerili što ga je toliko forsirao kao dječaka. Ni u danima izučavanja i potrage za naukom nije zaboravio obični svijet i njegovu obavezu prema njemu, pa ima običaj da im zakazuje vazove i dersove. Često se obraćao griješnicima riječima. O griješnici, nemojte biti sigurni za završnicu vašeg grijeha. Znajte da ono što proizilazi iz grijeha veće je od samog grijeha. Tvoje neosjećanje stida od onih koji su na tvojoj desnoj i lijevoj strani u trenutku griješenja je veće od samog grijeha. Tvoje smijanje u trenutku činjenja grijeha, a ti znaš kako će te Allah kazniti, veće je od grijeha. Tvoje zadovoljstvo s grijehom koga činiš, veće je od grijeha. Tvoja tuga zbog počinjenog grijeha, veća je od grijeha. Tvoj strah od vjetra koji leprša tvoju odjeću, a tvoje srce se ne uzbuđuje pred pogledom uzvišenog Allaha Đelešanuhu, je veće od grijeha. Znaš li kakav je bio grijeh Ejuba alejhisselam, zbog kojega je Allah Đelešanuhu stavio na veliko iskušenje u tjelesnom i materijalnom pogledu? Njegov grijeh je bio odbijanje prilaska u pomoć nevoljniku koji je zatražio od Ejuba alejhisselam da spriječi zulum nad njim. Anqiduni,
لقد سئمت حياتي أنقذوني، سئمت الأليم من ذكرياتي أنقذوني، فقد سئمت حياتي أنقذوني، سئمت الأليم من ذكرياتي أنقذوني. فما تزال دروبي ترسم الموت في مدى خطواتي أنقذوني، فما تزال دروبي ترسم الموت في مدى خطواتي أنقذوني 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 أنقذوني. أنا لا أشتكي من القتل لكن أشتكي من تكاثر الطعنات، أنا لا أشتكي من القصف لكن أشتكي من توجع المحصنات، أنا لا أشتكي من القتل. ابن عباس nije bio od onih koji jedno govore a drugo rade. On je postio danju, a noći bi provodio u ibadetu. Ovijestio nas je Abdullah ibn Mulkete. Putovao sam sa Ibn Abbasom, neka je Allah zadovoljan njime, iz Mekke u Medinu. Kada bi zakonačili, provodio bi pola noći u ibadetu, dok bi drugi spavali od silnog umora. Jedne noći sam ga čuo gdje uči ovaj ajet: i doći će smrtne muke u istinu, i to je ono od čega ne možeš pobjeći. Stalno je ponavljao ovaj ajet plačući. To je činio sve do zore. Često plakanje mu je ocrtalo dvije crte na licu. O učenosti i popularnosti Ibn Abbasa, neka je Allah zadovoljan njime, najbolje nam govori ovaj slučaj. Kada su iste godine pošli na hadž, on i halifa Muavija ibn Ebu Sufjan, zajedno sa halifom pošli su njegovi saradnici i simpatizeri. Ipak, pratnja Ibn Abbasa je bila veća od pratnje halifine, iako Ibn Abbas, neka je Allah zadovoljan njime, nije imao nikakve vlasti. U pratnji Ibn Abbasa bili su oni koji su željni nauke. Živio je Ibn Abbas 71 godinu. Za to vrijeme napunio je zemlju naukom, mudrošću i bogobojaznošću. Dženazu mu je klanjao Muhammed ibn Hanefije, jedan od Alijinih sinova, i ostali ashabi i tabini. Dok su ga zakopavali, čuli su kako neko uči ovaj ajet: o smirena dušo, vrati se svom gospodaru zadovoljna, iz kojom je Allah zadovoljan, pa uđi među moje robove i uđi u džennet moj.